Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Stižemo do samog kraja oktobra meseca. Presek današnjeg dana, najnoviji podaci vezane za epidemiološku situaciju u okrugu i Srbiji. Što se Srbije tiče, zaista brojke gotovo identične kao tokom jučerašnjeg dana. 1384 osobe su pozitivne na virus korona od 9457 testiranih građana u posljednje 24 sata. Što se tiče okruga, danas su stigli rezultati testiranja 8 uzoraka iz okruga od 14 koji su poslati juče, tokom jučerašnjeg dana, 8 uzoraka i svi negativni na COVID. Očekuju se rezultati 6 uzoraka. To je jedan, da kažemo, presek u brojkama epidemiološke situacije. Čućete kasnije opširne informacije, ali to nije sve. Danas smo istraživali zbog čega meštani Belog Polja i ekološki aktivisti protestuju, šta je ono što praktično traže. Jedno kratko podsjećanje da firma Biogor namerava da pokrene novu proizvodnju u nekadašnjoj fabrici boje i lakova Suko. Međutim, između ostalo govorimo i o tome da Pirot dobija teren sa veštačkom travom. Nastavlja se taj program prekogranične saradnje kroz, da kažemo, jedan veliki evropski projekat. Naravno, saradnja GIZ-a, tačnije GIZ potpomaže programe obuka i finansira programe obuka. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Ovo su samo neke od informacije. Idemo na vesti dana, a nakon toga opširnije. Meštani Belog Polja i ekološki aktivisti zabrinuti zbog najavljenog otvaranja pogona u bivšoj fabrici Suko. Piro dobija teren sa veštačkom travom pored gradskog stadiona. Nemačka organizacija GIZ finansira programe obuka poslodavaca u Pirotu. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Emisiju počinjemo najnovijim podacima koje su danas stigli iz Zavoda za javno zdravlje. Iz laboratorije Vatreno oko stigli su rezultati testiranja 8 uzoraka iz okruga od 14 poslatih prethodnog dana. Svi su negativni na COVID-19. Za 6 uzoraka se čekaju rezultati. Danas je uzorkovano još 18 briseva i poslato na analizu. Od početka oktobra laboratorijski je u okrugu potvrđeno 16 novoobolelih od koronavirusa. Svi potvrđeni slučajevi obolevanja u zavisnosti od kliničke slike su u izolaciji kao i članovi njihovih porodica. Ukupno 25 osoba potvrđuju iz zavoda. Procena je da je broj zaraženih višestruko veći. Na grudnom odeljenju opšte bolnice hospitalizovana su 4 pacijenta. Jedan je testiran PCR testom na COVID, nalaz negativan, dok se ostali rezultati čekaju. I zavoda još jednom apeluju na građane da je potrebno i dalje dosledno i odgovorno poštovati mere prevencije. U 15 sati na sajtu Ministarstva zdravlja novi izveštaj. Od 9457 testiranih građana u posljednje 24 sata kod 1384 osobe potvrđeno prisustvo virusa. Nažalost, 6 osoba je preminulo u posljednje 24 sata. Ukupan broj preminulih 809 od početka epidemije. I daleko veći broj hospitalizovanih u odnosu na jučerašnji dan. Premašena je brojka od 1000-1012 osoba je hospitalizovano, 44 pacijenta su na respiratorima. 1.318.096 građana je testirano od početka epidemije, a virus je potvrđen kod 43.592 osobe.
i dalje u epidemiji koronavirusa, poštujte sve mere prevencije u vreme pandemije, poručuje Piroćancima predsjednica Skupštine grada po profesiji lekar Milena Dimitrijević. Obraćam vam se u ime Gradskog štaba za vanredne situacije i kao lekar. Virus korone se veoma brzo širi. Moramo da budemo pametni i da se striktno pridržavamo mera zaštite. Ugroženo je zdravlje svih nas, posebno ljudi čije je zdravlje već narušeno nekom bološću i starijih građana. Apelujem na vašu savest, odgovornost, solidarnost i kolektivnu svest. Nosite maske u zatvorenom prostoru, ali i na otvorenom. Držite distancu, perite ruke. Proslave rođendana, žurki, odložite za neka sigurnija vremena, jer su to događaji gde se virus jako brzo širi. Od ponašanja svakog pojedinca zavisi kako ćemo proći kroz ovu krizu. A naredne minute Hronike posvećujemo protestu meštana Belog Polja i ekoloških aktivista. Naime, firma Biogor namerava da pokrene novu proizvodnju u nekadašnjoj fabrici boje lakova Suko, meštani Belog Polja, gde se nalazi pogon, etažno postrojenje, i borci za ekološku zdravu okolinu protestuju zbog tih najava, traže potvrdu gradske uprave i Ministarstva za zaštitu životne sredine da neće biti ugroženi novim pokretanjem fabričkih postrojenja. U prostoru bivše fabrike Suko, koji je kupila firma Biogor, planira se realizacija dva nova projekta. Ono što mi znamo, što je predviđeno u studiji, da će se vršiti tretman zaoljenih materija, zaoljenih voda, emulzija i da će određeni proizvodi biti takozvano žuto ulje koje je baza za kasniju proizvodnju i to takozvano crno ulje koje se koristi za proizvodnju lošulja. Ekološki aktivisti sumnjaju u kvalitet urađenih studija o proceni uticaja nove proizvodnje na životnu sredinu. Prema rečima Aleksandra Panića, aktiviste za zaštitu prirode, svoje sumnje predočili su u zvaničnom dopisu Gradskoj upravi Pirot i podneli su prigovore Ministarstvu zaštite životne sredine. Jako opasan materijal, pogotovo ako uzmemo obzir da se Belo Polje nalazi na dva aktivna potoka i na starom melioracionom kanalu koji vodi vodu kroz čitavo Pirotsko polje, doduše sada ne vodi, ali status podzemnih voda je ovde veoma bogata, potpuno nepoznat, a na 200 metra odavde idemo sastav dve velike reke, Jerme i Ginske. Šta u slučaju akcidenta, bilo kakvog, i šta sa takvim materijalom, a znamo da su rabljena ulja konglomerat najgorih substanci, na primjer akroleina, koji nastaje sagorevanjem ulja u transformatorima, motorima i koji je direktno toksičan i kancerogeni materijal. Zabrinuti zbog eventualnih posljedica po životnu sredinu, meštani Belog Polja okupili su se ispred bivše hemijske fabrike Suko. Zar toliko mesto od Majdenpek do tu nema mesto nego baš u Belog Polja na jug? Šta vas konkretno brine? Brine me otrov. Znači, mlađa generacija svako se iseljava već od tu. Mi smo nemoćni, mi zovemo, inspekcije zove, dolaze, neki nam pomažu, neki kažu nema mirisa, ne smrdi, nije opasno. A za nas mi osjećamo po naše zdravlje da nije dobro. Kad je bila fabrika boje lakova Suko, oni se hvatu za nju. Kaže, bilo zagađenje. Nije tačno bilo zagađenje. Pevali smo ovde. Evo, mene tu kuća, evo ove sve kuće. Svi su prigrobili. Sada niko. Neće niko da zaštiti Belo Polje. Nekadašnja fabrika boje i lakova Suko bila je jedna od najuspešnijih i najmodernijih na Balkanu. Privatizovana je 2004. godine, a stečaj uveden 2011. godine. Nije prvi put da žitelji ovog sela protestuju otkako je pokrenuta proizvodnja posle privatizacije. Zbog bojazni od zagađenja traže garancije da neće biti ekoloških posledica. Ja sam bio na jednom sastanku u opštini gde su oni izložili svoj stav prema onome kako oni kažu. To je idealno, znači to bi bila idealna proizvodnja bez nus pojave, što znači zatvoren sistem, nema gasovi, nema, to bi bilo za nas odlično, fabrika radi, ali ako ulože ogroman kapital ovde, ko će sutra da mu zabrani da radi, ko će sutra da ga istera, što znači mi imamo pravo da reagujemo, da dobijemo čvrstu garanciju za ono šta će da se proizvodi, kako će da se provodi, šta će biti s uspojavama, ukoliko bude problema, kako mi to možemo da zaustavimo, kako možemo da obeštećeni. U gradskoj upravi kažu da je za ovaj projekat nadležno Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Ovo ministarstvo organizuje u Pirotu 6. novembra javnu raspravu o studiji uticaja na životnu sredinu. To je javna prezentacija na kojoj su pozvani svi zainteresovani, na kojoj javnost može, imaće priliku da od
strane nosioca projekta i od strane projektanata koji su radili studiju, čuje sve detalje kako se tehnologija koristi, koje će biti ulazne, koje izlazne materije, da direktno na toj javnoj raspravi postavi pitanja i da eventualno u pismenoj formi dostavi pitanja na koje će biti odgovoreno. Nakon ove javne rasprave će komisija sagledati sve primedbe, dati svoje mišljenje i tek nakon toga doneti odluku o tome da li će se dati saglasnost na ovu studiju ili ne. Meštani Belog Polja najavljuju dolazak na javnu prezentaciju kako bi još jednom iskazali svoje nezadovoljstvo. Kroz programe prekogranične saradnje Srbije i Bugarske u Pirotu su do sada realizovani projekti vredni oko 3 miliona evra. Mnogi od njih bili su u oblasti sportske infrastrukture, sa ovom dobrom praksom se nastavlja, a Pirot dobija teren sa veštačkom travom. Teren sa veštačkom travom biće izgrađen u Pirotu iza gradskog stadiona. U toku su pripremne aktivnosti. Što zahteva procedura nakon potpisivanja ugovora, formiranje timova, pravljanje plana javnih nabavki i sl. A ono što je ključno, a to je izgradnja, biće planirana znači za sljedeću godinu, što zbog same dinamike projekta, što zbog vremenskih uslova koji dolaze. Pre toga, raspisivanje javne nabavke i realizacija svih drugih procedura predviđenih IPA programom. Vrednost projekta za Pirot je oko 414.000 evra. Partner na projektu je opština Montana. Za završetak uređenja ovog kompleksa izdvojena su sredstva iz budžeta grada. Dodali smo znači neke stavke koje prvobitno nisu bile planirane, ali samim završetkom celokupnog objekta imamo mogućnosti, što je u stvari i obaveza da za dobijanje upotrebne dozvole da ceo projekat bude gotov, tako da ćemo u sklopu ovoga raditi pored same rekonstrukcije, odnosno izgradnje ovog terena, raditi javnu rasvetu, urediti okolinu, odnosno urediti taj mali plato, odnosno mini atletsku stazu, urediti ogradu i tako ta, dobit ćemo jedan zaista modern i reprezentativan objekat koji je namenjen našoj populaciji koja voli da se bavi sportom. Sportska infrastruktura u Pirotu kroz ovaj program je ranije unapređena rekonstruisanjem omladinskog stadiona, izgradnjom pitch terena u naselju Prčevac i nabavkom klizališta. U različitim oblastima do sada je realizovano 20 projekata, među kojima je i rekonstrukcija tvrđave na Kaleu. Fokus u budućnosti biće na turizmu, ali i projektima za mlade i u oblasti sporta, dodaje Đošićeva. Ideja ima, projekti se polako pripremaju, mi uvek se trudimo da na vreme nekako krenemo i da kad budu objavljeni pozivi da prosto imamo u tom momentu šta da ponudimo i to je mislim da je u stvari ključ ovog uspeha koji smo ostvarili tokom proteklih godina. Pokazatelj uspeha je epitet Pirota kao lidera u prekograničnoj saradnji. U poslednjih 10 godina u Pirotsku gradsku kasu realizacijom IPA projekata slilo se više od 3 miliona evra. Kroz program Exchange, koji je namenjen lokalnim samoupravama, do sada je izdvojeno 33 miliona evra donatorske pomoći, kaže generalni sekretar stalne konferencije gradova i opština Đorđe Stanišić. Ovaj program predstavlja kontinuiranu podršku Evropske unije lokalnim samoupravama od 2004. godine. U velikoj meri doprinuo je unapređenju kreiranja javnih politika na lokalnom nivou kroz podršku strateškom planiranju, a trenutno se realizuje peta faza ovog programa. Da pogledamo. Efikasno upravljanje imovinom, ali i strateško planiranje i programsko budžetiranje, kao izuzetno važni za lokalne samouprave, bili su predmet podrške u okviru programa Exchange 5, koji je zajedno sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu sprovodila stalna konferencija gradova i opština. Onaj deo koji se tiče efikasnog upravljanja imovinom u stvari govori o tome da je bilo potrebno dati podršku lokalnim samoupravama da svoju zakonsku obavezu izvrše na što je moguće bolji, brži i kvalitetniji način. Razlozi za to su pre svega rokovi koje zakon o javnoj svojini daje, a koji kaže da će do 31. decembra ove godine koja opština ne upiše svoju imovinu i ne podnese dokaze za to, ta imovina postati državna, što nije u interesu lokalnih samouprava s obzirom da je ta situacija decenijama bila nerešena i često se nije znalo šta je čije. Jedan od gradova sa takvim stanjem bio je i Požarevac, objašnjava gradonačelnik Saša Pavlović.
U ranijem periodu imali smo zaista nezadovoljavajuće stanje. Imali smo, da kažemo, javnu svojinu koja je bila upisana u više evidencija, u papirnom obliku, a također imali smo i razne objekte, odnosno nepokretnosti koje uopšte nisu ni upisane. Grad Požarevac je imao evidentirano, daću vam jedan primer, 70 km različitih vodova, dok za preostalih 130 km različitih vodova niti smo imali evidenciju, niti smo ih imali upisanih. Izrađena je projektno-tehnička dokumentacija za te vodove i sada smo, zahvaljujući Exchange 5 projektu i naravno moram još jednom da se zahvalim donaciji Evropske unije, zahvaljujući svemu ovome mi sad ulazimo u proces i ozakonjenja ovih objekta. Građani su dobili još jedan alat u svoje ruke, da mogu da na kvalitetan način donose svoje planske odluke i utvrđuju budžete, podsjeća SKGO. Pomoć Evropske unije je veoma velika, preko 4,5 miliona evra u okviru Exchange-a. Tu je veliki deo grant šeme, ali i tehničke i stručne podrške i pomoći lokalnim samoupravama, koja se ogleda kako kroz ovaj deo koji govori o imovini, tako i o tome kako da opštine idu na jedan zakonom predviđen, ali i efikasan način donošenja svojih strateških dokumenata ili ulazak u punoj meri u programsko budžetiranje. To je nešto što je nedostajalo. Veliko Gradište je primer. Kažu da menjaju navike i predlog budžeta se više ne radi tako što rukovodstvo opštine sedne i samo ga napiše. Na ulazu u opštinu recimo postoji kutija i ljudi mogu svoje predloge da napišu i ubace u tu kutiju. Razne manifestacije koje imamo preko čitave godine u samom gradu, Alaske večeri, Carevčeve dan i tako dalje, da ljudi i na tim manifestacijama mogu da daju svoje predloge. Đački parlament srednje škole, osnovci, oni malo veći, pa čak rekao sam i deci iz vrtića nekim svojim idejama, a verujte mi da je to jako simpatično, gde oni žele lepši park i klackalice i razne igračke, tako zoološki vrt i tako dalje. Proces kreiranja javnih politika i učešće građana deo su reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije. Glavni koordinator procesa ove reforme je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Ukupan iznos programa Exchange do sada je iznosio više od 33 miliona evra. A Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u saradnji sa gradom Pirotom i ugovornom okružnom privrednom komorom održala je sastanak sa poslodavcima i privrednicima koji imaju potrebu za dodatnim angažovanjem radne snage u narednoj godini. Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ želi da finansira programe obuka za potrebe poslodavaca, ali i druge mere zapošljavanja. Grad Pirot je izabran za realizaciju projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji sprovodi i finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomiju i razvoj. U Pirotu će kroz projekat biti sprovedena socijalna inkluzija. Cilj je podsticaj zapošljavanja marginalizovanih grupa, što je važan aspekt u ekonomskom osnaživanju. Sprovodimo nekoliko različitih mera koje treba da podrže našu ciljnu grupu da brže, lakše i efikasnije dođu do posla. Znamo zapravo svi koliko je i Romima i povratnicima iz zemalja Evropske unije po sporazumu o readmisiji teško da se uključe direktno u tržište rada, potrebna je dodatna podrška, a to je upravo ono što mi u okviru projekta radimo. Dakle, sprovodimo različite mere za podsticanje zapošljavanja u vidu mentorske podrške ljudima koji ulaze u mere stručnih obuka. Trudimo se da radimo što više sa poslodavcima. Ostvarili smo nekoliko uspešnih saradnji kroz javno-privatna partnerstva. Privrednici i preduzetnici iz Pirota predstavili su potrebe za radnom snagom i koji su profili najtraženiji u našem gradu. Saradnja sa nevladinim sektorom je važna, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Pirot je, kaže Colić, izabran za realizaciju ovog projekta jer ovdje živi veliki broj Roma. Da bi dostigli životni standard, najpre moraju da nađu posao. Ovo je još jedan korak u ujedinjavanju javnog, civilnog i danas privatnog sektora, zato su i poslodavci ovde. Ovog puta želimo da na jedan duži vremenski period formulišemo koje ćemo mere sada koristiti i ja se zaista zahvaljam menadžmentu projekta na današnjem dolasku, jer
potrebe tržišta rada trebamo da pratimo bukvalno na mesečnom nivou i poslodavci su oni koji će reći i GIZ-u i gradu Pirotu zapravo šta je ono što se traži, a nakon toga moramo da napravimo program prekvalifikacija, dokvalifikacija, obuka onih za koje poslodavci izražavaju potrebu kako bi mogli da dođu do toliko željenog posla. Projekat će trajati do septembra 2022. godine. Partner na projektu je Ministarstvo građevine, a finansira ga Nemačko savezno ministarstvo za ekonomiju i razvoj. A otvoren je i javni poziv za učešće u start-up programu promocije preduzetništva i samozapošljavanja koji realizuje Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije u saradnji sa Ministarstvom privrede i Fondom za razvoj Republike Srbije uz stručnu podršku Nemačke razvojne banke KfW i Privredne komore. Cilj ovog programa je podsticaj razvoja preduzetništva kroz podršku za osnivanje novih privrednih subjekata. Projekat ima za cilj da podstakne samozapošljavanje, doprinese održivom razvoju i stvaranju novih radnih mesta u Srbiji, a ciljna grupa su početnici u poslovanju i privredni subjekti koji posluju manje od 2 godine. Ono što je važno znati da informacije o programu kao i dokumentacija neophodna za učešće mogu se preuzeti sa sajta Ministarstva privrede. U narednim minutima govorimo o Job Info centru, tačnije projektu Znanje do posla. Mnogo puta smo izveštavali upravo na tu temu i pratili sve faze realizacije projekta Znanjem do posla. Ono što je lepo čuti da je praktično ovaj projekat zauzeo i osvojio prvo mesto na nacionalnom takmičenju dobrih praksi u oblasti karijernog informisanja, savjetovanja i vođenja. Ovog prepodneva smo sa predstavnicima Job Info centra upravo razgovarali na ovu temu. Nagrade kad stignu su samo dokaz da se dobro radilo u prethodnom periodu. Projekat Znanjem do posla dobio je jednu lepu nagradu koja se tiče karijernog savjetovanja. Ovog jutra o tome razgovaramo sa Mirom Branković. Miro, dobro jutro i hvala što govorite za televiziju Pirot. I evo da čujemo velika nagrada i lepa nagrada, da čujemo ko je rangirao ovaj projekat i vi ste osvojili prvo mesto. Tako je, dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Mi smo jako ponosni na ovu nagradu koju smo dobili. Naime, radi se o 5. po redu nacionalnom Euroguidance takmičenju u dobrih praksi u oblasti karijernog vođenja i savjetovanja. I cilj ovog takmičenja jeste upravo razmena dobrih praksi i promocija ustanova, institucija, organizacija ili pojedinca koji su u prethodnom periodu razvili neke nove usluge, alate, materijale ili su sproveli aktivnosti karijernog vođenja i savjetovanja. Kako se mi kroz projekat Znanjem do posla već 5 godina unazad ozbiljno bavimo ovom temom karijernim vođenjem i savjetovanjem, radimo sa učenicima osnovnih škola, srednjih škola, sa mladima uopšte koji izlaze iz obrazovnog sistema, nađu se na tržištu rada i u potrazi su za poslom i zaista imamo razvijen jedan set različitih usluga na ovu temu, puno alata koje koristimo u svom radu i zaista i za nas mnogo realizovanih aktivnosti u ovoj oblasti i puno mladih koji su prošli kroz ove naše usluge. I upravo ovaj model rada je prikazan na ovom takmičenju, ne samo model rada Job Info centra ovde u Pirotu, već i naših kolega iz još 4 grada u Srbiji, gde se projekat Znanjem do posla sprovodi i gde i oni po ovoj metodologiji sprovode praksu u svojim gradovima. Po čemu je ovaj projekat zauzeo upravo prvo mesto? Pa komisija je upravo najvećom ocenom ocenila ovaj celokupni naš model rada i prepoznala naše aktivnosti kao model dobre prakse u karijernom vođenju i savjetovanju, upravo zbog toga što, kako su oni naveli, on predstavlja jedan sveobuhvatni proces podrške mladima sa jasno definisanom ciljnom grupom i jasno naznačenim elementima uvažavanja
prepoznavanja potrebe te ciljne grupe. Imamo širok obuhvat mladih i dosta saradnika angažovanih na terenu, što su oni prepoznali isto kao jedan benefit u radu. Jer mi se zaista trudimo da mladima damo tu sveobuhvatnu podršku od samog informisanja, savjetovanja, usmeravanja kroz različite obuke, na kraju i povezivanje sa privredom, sa poslodavcima, a sve to sa ciljem da naravno im pomognemo u tom pravom izboru karijernog puta i da nekako poboljšamo taj njihov položaj na tržištu rada i povećamo njihovu zapošljivost. Mi zaista imamo, kao što sam već i rekla, puno mladih koji su prošli kroz neku od naših obuka ili dobili neku našu uslugu, preko 1500 ih imamo u našoj bazi, zadovoljnih pre svega korisnika. Oni su kasnije i našli posao, što je donekle bio i sam cilj, i kada ste ulazili u ceo ovaj projekat, malo pre ste pomenuli 5 godina već u projektu, ova jedna godina je druga faza, prva faza je bila 4 godine. Kako ste zadovoljni, šta je ono što vas očekuje do kraja ovog projekta? Samom realizacijom zaista jesmo zadovoljni. Kažem, puno je korisnika koji su prošli kroz neke od usluga, konkretno kroz ove obuke na radnom mestu koje u sklopu naših usluga takođe pružemo, je preko 80 mladih prošlo i preko 60% njih ostalo da radi, što zaista jeste dokaz da je ta metodologija dobra i da je naš model rada dobar i značajan mladim ljudima, a ova nagrada je naravno došla kao eto još jedna potvrda da je ono što radimo dobro, i mi ćemo se u narednom periodu truditi da kvalitet naših usluga zadržimo i da radimo samo na njihovom razvoju, na našem usavršavanju, i da u narednom periodu budemo, nadam se, još bolji i uspešniji. Hvala najljepše i sve čestitke još jednom za ovo prvo mesto i želimo vam uspešnu realizaciju projekta. Hvala. A u nastavku pričamo i sa Anom Petrović o jednom lepom projektu Youth Cup. Ovaj projekat realizuje Udruženje građana Osveženje sa udruženjima građana iz Bugarske, Rumunije i Turske. O kom projektu je reč, upravo će nam reći Ana Petrović. Ana, dobro jutro i tebi. Dobro jutro i vam. Lep projekat, nismo do sada mnogo pričali o tome, neke novine, ali Udruženje građana Osveženje nestaje sa realizacijom projekata. Pa tako je, kao što ste čuli od Mire, mi se već uspešno godinama bavimo karijernim vođenjem i savjetovanjem, ali ne samo kroz projekat Znanjem do posla, već se trudimo da sve aktivnosti i projekte nekako usmerimo ka istom cilju. Tako sprovodimo i ovaj projekat Youth Cup, koji je podržan od strane Evropske unije po pozivu Erasmus Plus u okviru poziva Strateško partnerstvo za mlade. Projekat, kao što ste rekli, realizujemo sa partnerima iz Bugarske, Rumunije i Turske. I projekat u stvari se tiče karijernog vođenja i savjetovanja. Na projektu se razvijaju alati i aktivnosti u cilju unapređenja karijernog vođenja i savjetovanja, a sve to opet u cilju pružanja podrške mladima na putu od škole do posla. Sam projekat se sprovodi kroz nekoliko faza, kroz takozvane radne pakete. Prvi radni paket je već završen i on se ticao istraživanja. Tako smo i mi, kao i svi partneri na projektu, sproveli jedno opsežno nacionalno istraživanje gde smo pokušali da sagledamo nezaposlenost kod mladih, uzroke nezaposlenosti, da obuhvatimo sve napore i državnih i nevladinih organizacija i institucija koje se bave tim problemom, i prikazali smo upravo metod rada JobInfo centra kao primer dobre prakse za ovaj rad. Tu je važno da sarađujete sa institucijama, to ste radili i do sada, upravo pomenuli ste, tu je i Nacionalna služba za zapošljavanje i Gradska uprava, i vi svi pomažete nekako mladima da dođu do posla. Koji su drugi paketi koji će biti odrađeni u okviru ovog projekta?
Tako je, ovaj paket je završen i kao što ste i napomenuli, stvarno je ta među institucionalna saradnja presudna. I to je u stvari taj model dobre prakse koji smo mi prikazali i koji u stvari je uspešan, što je ova nagrada i potvrdila, o kojoj je Mira pričala. Ostali paketi se tiču razvijanja samih kurikuluma obuke, to je trenutno smo u toj fazi. U okviru projekta će mladi iz Srbije i mladi iz Bugarske imati prilike da prođu kroz te obuke. Jedna obuka će biti održana u Srbiji, a druga u Bugarskoj i želeo bih da napomenem da će mladi iz Srbije imati prilike i da putuju u Bugarsku po osnovu ovog programa. Ukoliko je epidemiološka situacija to bude dozvolila. Tako je, zato su nama i produžili realizaciju projekta do 2022. godine, do novembra, tako da se ja stvarno nadam da ćemo uspeti sve aktivnosti da sprovedemo onako kako smo isplanirali. I evo za kraj, svi oni mladi koji žele da se uključe u realizaciju projekta, da se informišu o karijernom savjetovanju, o pisanju CV-a, gde mogu da se obrate? Tako je, ja bih iskoristila priliku da pozovem stvarno sve mlade ljude da dođu kod nas u našu kancelariju u Bogojavljanskoj broj 3, je kancelarija Job Info Centra, ili da nas se obrate mailom, jer će naši karijerni savjetnici njima stvarno biti potpuno besplatno na usluzi, da im pomognu, kao što ste rekli, od pisanja radne biografije preko upoznavanja sa zanimanjima, pripreme za razgovor za posao i sve ostalo što je njima potrebno na tom putu od škole do posla. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno sreće u realizaciji projekta. Hvala puno i vama. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete koje su to aktivnosti u Job Info Centru, lepa nagrada za projekat Znanjem do posla. Mi ćemo svakako nastaviti da izveštavamo o realizaciji svih projekata i Udruženja građana osveženja, ali i samog Job Info Centra. Kroniku nastavljamo vestima iz Mlekarske škole. Juče ste u jutarnjem programu od direktora Mlekarske škole mogli da čujete sve detalje vezane za obeležavanje značajnog jubileja 75 godina i rada Mlekarske škole u Pirotu, a neka vrsta centralnog dana, dan Mlekarske škole, svečano će biti obeležen u nedelju 1. novembra puštanjem balona sa brojem 75 kao simbola godina rada i postojanja škole. Svečanost počinje u 12 sati u dvorištu škole i ono što je, da kažemo, jedna vrsta podsjećanja ove godine zbog aktuelne epidemiološke situacije izostaće tradicionalna manifestacija Dani hleba. Ona će biti organizovana online. To je, da kažemo, na neki način prilika da se razmene iskustva, revijalno je karaktera za razliku od svih prethodnih godina. Današnju emisiju zaokružujemo vestima iz sporta. Počinjemo sa košarkom. U šestom kolu Košarkaške lige Srbije naš košarkaški klub Pirot dočekuje sutra ekipu Kolubara iz Lazarevca. Utakmica počinje u 19 sati. Igra se bez prisustva publike u hali Kej, ali uz direktan prenos na televiziji Pirot. Poraz protiv Dunava teško je pao našim košarkašima. Dobro su analizirali greške i Stare Pazove kako bi što spremnije dočekali susret protiv Kolubara iz Lazarevca. Reč je o sjajnom protivniku koga sa klupe odlično predvodi trener Marko Dimitrijević. Napravili su ove godine jednu dobru ekipu, spoj mladosti i iskustva, da kažem, gde igraju jednu pozicionu košarku vrlo dobro, kažnjavaju sve rupe u odbrani sa dosta inteligentnih igrača, napadača, sa puno dodavanja. Znači nama sigurno prvi treba bude prvo bi trebali da zaustavimo njihova dodavanja i njihov protok lopte. Oni igraju za dodavanje više, traži igrača na strani pomoći za šut, tako da su nezgodni za skauting, međutim mi smo se već sve pripremili i samo još da istrčimo da odigramo to utakmicu, to što smo zamislili. Posle utakmicu Staroj Pazovi na povrede su se žalili Pendić, Filipović i Vraneš. Marko Spasić ipak očekuje da oni sutra budu u timu. Posle povrede polako se vraća i Dimitrije Đorđević.
Mi sutra trebamo da odigramo u bržem ritmu, da kažem da budemo precizni u napadu, posle one, da kažem, onog lošeg izdanja u Staroj Pazovi, mi smo dosta izanalizirali tu utakmicu, videli gde smo grešili, najbitnije smo videli gde su greške i da ih popravljamo na treninzima, treba nam vremena sigurno da sve popravimo, tako da moramo da nametnemo svoj ritam, to je sigurno malo više pick and rollova, da bude više, da iskoristimo Pantić ispod koša, tako da imamo mi svih svojih prednosti, tako da se nadam da ćemo da stavimo sve na našu vodenicu, što bi rekli ljudi. Utakmica košarkaški klub Pirot, Kolubara iz Lazarevca igra se sutra od 19 sati u hali Kej, bez prisustva publike, uz direktan prenos na televiziji Pirot. Nastavljamo sa sportskim temama. U četvrtfinalu Kupa Srbije na teritoriji Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije fudbalerke Jedinstva poražene su juče od ekipe Lavice iz Leskovca rezultatom 3-2. Gošće su vodile sa 2-0, ali Jedinstvo golovima Lea Pančev i Aleksandra Marković stigla su do izjednačenja kada se očekivalo izvođenje penala u posljednju minutu. Fudbalerke iz Leskovca postigle su gol i plasirale se u naredni krug. A gimnastički klub Soko obeležava značajan jubilej, vredan poštovanja, 9 godina postojanja i rada. 27. oktobar je praktično dan početka rada ovog kluba. Kroz klub je prošlo zaista mnogo deca, ostvareni su i sjajni rezultati. Na inicijativu profesora fizičkog vaspitanja braće Stevana i Slobodana Stefanovića u Pirotu je 27. oktobra 2011. godine formiran gimnastički klub Soko 2011. Deca u Pirotu dobila su priliku da se bave sportskom gimnastikom. Tokom prethodnih 9 godina kroz klub je prošlo mnogo dece, a ostvareni su i značajni sportski rezultati. Jedna jako ozbiljna priča je krenula da živi. Iz jedne škole gimnastike krenuo je taj C program koji je isklasio decu, koji je pokazao ko može mnogo više, ko može tu, ko trenutno mora i da još da se sprema i tako dalje. Onda se prirodnom selekcijom sve to postavilo na svoje neke temelje, pa su došli neka nova lica koja su kroz A program krenula da klase tu ligu iz selekcije u selekciju i evo sad imamo rezultate i preko Nađe Panić, i Milice Golubić, i Mihajla Miloševića koji je pre par dana osvojio treći višeboj Srbije u generaciji do 14 godina, što je veliki uspeh u ovom programu za nas. Spremamo se za 2 nedelje parter koji moramo da napadnemo na zlatnu medalju. I pravo da vam kažem, svi imalo neki svoj razvojni put, ništa nije išlo danas za sutra. Uspeha ne bi bilo bez podrške grada. Sve se jako dobro poklopilo, gradska sredina nas je podržala kroz termine, kroz uslove koliko su oni to bili u mogućnosti. Sportski centar Pirot, takođe, gospodin Nenad Đorđević je stvarno imao osjećaja za našu priču, mi smo to i opravdali, Svetosavski turnir je zaživeo. Epidemija koronavirusa poremetila je mnoge planove, ipak u klubu vredno treniraju i pripremaju se za predstojeća takmičenja. Predstoji nam sad državno finale C programa, imamo 2 kategorije plasirane. Spremamo tu ozbiljno te momčiće za koje se nadam da će uspjeti ekipno da se uguraju prva 3 nekako i da čak napadnemo i pojedinačnu medalju. Drugo kolo Lige regiona je u Kruševcu, ovo će biti u Novom Sadu subota, u Kruševcu smo u nedelju i očekujemo da Lena Marinković i Dajana Živković koje su ovog puta bile četvrte prošle nedelje da pokušaju da se probaju da budu uzmu medalju i da ostvore finale u Novom Sadu koje će biti za 2 nedelje i da pokušamo da se dograbimo te državne medalje koje nam je jako bitna. Mihajlo Milošević se sjajno pokazao, spremamo ga za parter, spremamo ga za razvoj i preskok. Treći je višebojac Srbije. Novi uspesi bili bi sjajna uvertira za narednu godinu u kojoj će gimnastički klub Soko 2011 obeležiti prvi veliki jubilej 10 godina uspešnog postojanja i rada. Što se tiče rukometašica Pirota, one u drugom kolu prve lige Istok grupa B gostuju ekipi Đerdap u Kladovu. Ova utakmica se igra u nedelju od 17 sati.
Jedan lep događaj, sportski događaj sutra u Pirotu ili pod nazivom Olimpijski čas. Biće organizovano nekoliko radionica u okviru Olimpijskog časa. Manifestaciju grad organizuje u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije i kompanijom Coca-Cola. Počinje u 12 sati, traje do 14.30, održava se u Hali Kej. I za sam kraj informacije iz elektrodistribucije Pirot 30. oktobra. Elektrodistribucija će zbog radova na niskonaponskoj mreži isključivati struju. Bez struje biće kupci u gradu i selima od 8.30 do 15. selo Rsovci, Basara planinarski dom, Relej na području Bele Palanke od 8.30 do 14. sati Ljubatovica na teritoriji Babušničke opštine od 8 do 14. sela Studena, Kambelevac, Dučevac i Kijevac od 8 do 11. ulice Saše Ivkovića, Partizanska, 7 sekretara Skoja, Dragice Žarkovića, 29. novembra i 37. divizije i od 12 do 15. ulice Živojine Nikolića Brke, 6. septembar, zatim selo Suračevo i ulice Vuka Karadžića i Dositeja Obradovića. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike. I danas smo se potrudili da vas na pravi način informišemo o svim aktuelnostima i vezanim za aktuelnu epidemiološku situaciju i vezano za sve ostale teme. Ostanite uz nas, naša naredna informativna emisija Dnevnik 2 i naravno vidimo se sutra ponovo, ali već od 8 sati u jutarnjem programu. Prijetno!